Pokušavajući da nađe opravdanje za neopravdano dugu listu čekanja za operaciju katarakte u KCLU, Levakov je izneo brojne neistine, obmanjujući javnost i pacijente, navodeći da za ovu ustanovu, navodno, RFZO nije obezbedio dovoljan broj intraokularnih sočiva, kažu RFZO-u i dodaju da je istina potpuno suprotna. Kažu da je javnosti dostupan podatak da je RFZO u 2013. godini nabavio ukupno 20.720 sočiva, od čega je Klinički centar Vojvodina opredeljen od 885, a utrošeno je svega 493. Dinamika ugovaranja po mesecima je za mart ugovorenih 263 komada, od čega je utrošeno 209. U julu ugovoreno 301 komad, utrošeno 265 i u decembru prošle godine je ugovoreno 325 komada, a utrošeno je samo 19 komada. Iz Kliničkog centra Vojvodine dobili smo također saopštenje u kojem se kaže da je do decembra opredeljeno 560 sočiva, s tim da u to spadaju i sočiva koja se ne ugrađuju rutinski i služe za rešavanje komplikacija. Dodaju i da je u 2013. godini ukupno urađeno 890 operacija katarakte u komadu. Pre svega zbog činjenice da je nekoliko bolnica u AP Vojvodini značajno smanjilo ili potpuno obustavilo operaciju katarakte, pacijenti su prinuđeni da se javljaju na listu čekanja u KCV, te tako trenutno na klinici za očne bolesti na operaciju katarakte sa ugradnjom intraokularnog sočiva čeka 4400 pacijenata. Oni još dodaju da će KCV u saradnju sa RFZO-om za 2014. godinu obezbediti dovoljan broj sočiva, po ranije utvrđenoj politici snabdevanja da novac prati pacijenta, što će omogućiti preraspodelu sočiva iz drugih centara u Vojvodini, a sve u skladu sa stepenom izvršenja plana rada. Ipak u RFZO-u drugačije kažu i ne odustaju od svojih zahteva. Svi podaci koji su dati u saopštenju Republičkog fonda su precizni, tačni i proverivi u svakom trenutku. S obzirom da se radi o iznošenju neistina, o obmani javnosti i pacijenata, Republički fond je smatrao da je neophodno da reaguje. Iz Kliničkog centra Vojvodine je u više navrata javnosti data neistineta informacija da su njihove neopravdano duge liste čekanja za operaciju katarakte rezultat navodno nedostatka intraokularnih sočiva i kašnjenja u radu Republičkog fonda. To nije istina i na osnovu dokumentacije procenit će sud i još jednom ponavljam, svi podaci koje je Republički fond dostavio javnosti su proverivi u svakom trenutku. Pri tome, ni u jednom trenutku iz Kliničkog centra Vojvodine nisu prijavili problem Republičkom fondu. Iz RFZO-a još dodaju da je u postupku nove javne nabavke i u 2014. godini bit će nabavljeno ukupno 24.373 sočiva, od čega je za KCV planirano 1560, što je i broj koji je ova ustanova i zahtevala.